Dobar dan svima, nadam se da ste svi ok. Verovatno ste do sada imali prilike da diskutujući s nekim, bilo to usmeno ili pismeno, u vezi oblika zemlje čujete argument. Okrugla ili sferna zemlja je zasnovana na nauci. Ili nauka je na strani okrugle i slično. U ovom videu ćemo vidjeti da li je nauka zaista na strani okrugle zemlje i da li zagovornici i branioci okrugle zaista poznaju naučni metod. To jest proces kojim naučnici dolaze do spoznaje određenog fenomena ili pojave. Postoji nekoliko objašnjenja naučnog metoda, ali uglavnom se sve svodi na sledeće. A to je ovo. Znači, identifikacija problema, pre toga ide naravno posmatranje. Hipoteza, predviđanje rezultata, eksperimenti za proveru predviđanja, rezultat i tumačenje. Evo na jednom prostom primjeru da demonstriramo kako naučni metod u stvari radi. Naprimjer, moj laptop ili notebook u kući ne hvata internet, znači nema internet konekciju. To je, znači, pojava koju posmatram. To ono prvo u naučnom metodu, posmatranje pojave. Znači, pojava moja je da notebook nema internet signal. E sad, sledeća stvar je postavljanje pitanja. Znači, postavlja se pitanje, da li notebook nema internet signal zbog toga što je router u kvaru ili zbog toga što je modem, na primjer, u kvaru ili nešto treće. Ok, sad idemo dalje. Sad postavljamo hipotezu. Znači, hipoteza je potencijalni ili mogući odgovor na postavljeno pitanje. Znači, na primjer, postavljamo hipotezu, ne radi router. Ok, sledeći korak u naučnom metodu je eksperiment. Eksperiment treba da potvrdi ili odbaci hipotezu koja je postavljena. Znači, kakav bi bio ovde eksperiment? Eksperiment bi bio taj, na primjer, da li moj fiksni ili desktop računar ima internet konekciju preko wireless routera. Znači, eksperiment, upalim desktop računar, proverim, znači, on ima konekciju. I šta je rezultat naučnog metoda? Da li može da se kaže da je wireless router pokvaren? Ne može, zato što desktop računar ima konekciju. Eksperiment može da se ponovi i sa mobilnim telefonom, koji se također prikači na router i on će pokazati da postoji internet konekcija. Znači, jedini logičan zaključak je da je problem do samog notebooka. Eto, to je bio prost primer naučnog metoda. Idemo dalje. Kada se radi o naučnom metodu u vezi određivanja oblika zemlje na kojoj živimo, ajde da vidimo kako to rade naučnici, to jest profesori. Uzeo sam kao primer osnovi astronomije, udžbenik za studente. Evo ovako, šta se tu kaže? Znači, glava treća, nebeska tela, planeta Zemlja. Da vidimo da li se naučnici drže naučnog metoda. To je poenta ovog videa. Znači, zemljin oblik i veličina. Da vidimo šta kaže. Evo ovako. Znači, što se tiče zemljine veličine, Eratosten još u drugom veku pre nove ere. Znači, ovde se pominje onaj dobro poznati eksperiment Eratostena sa senkama. Ajmo da vidimo šta je tu, da li je to u skladu sa naučnim metodom. Znači, pod broj 1 posmatranje pojave. Znači, Eratosten je video da su senke različitih dužina u istom danu, na različitim mestima. I sada, pod broj 2 postavljanje pitanja. Znači, pitanje može da bude, na primjer, zašto su senke različitih dužina. Idemo dalje. Pod broj 3 postavlja se hipoteza.
Znači, potencijalni ili mogući odgovor na postavljeno pitanje. Ta hipoteza u ovom slučaju bi bila: Zemlja je okrugla. Idemo dalje. Eksperiment. Znači, eksperiment ovde nije urađen, ovde je vršena samo observacija, znači posmatranje različitih dužini senki. Tako da, ovaj eksperiment uopšte nije po naučnom metodu, to jest ovo tvrđenje da je Zemlja planeta i da je sfera i tako dalje. Znači, to nije po naučnom metodu. Fali nam eksperiment, hipoteza je pretpostavljena. Evo, to se i kaže ovde, čak su to i lepo napisali. Pod pretpostavkom da je loptasta. Tako da, znači, oblik Zemlje u knjigama jednostavno nije zasnovan na naučnom metodu. A na stranu to što taj Eratosfenov eksperiment važi i u slučaju da je Zemlja ravna, a Sunce blizu. To smo već nekoliko puta pomenuli. U principu, naučna metoda se, kad je u pitanju oblik Zemlje i priroda, realnost u kojoj živimo, naučna metoda se uopšte ne primenjuje u zvaničnoj, to jest savremenoj nauci. Znači, to može da važi za unutrašnjost Zemlje, za rastojanje Sunca od Zemlje, za rastojanje Meseca i mnoge druge, da ne kažem sva druga pitanja u vezi kosmologije, astronomije i tako dalje. To je to u principu. Ništa, proučite naučni metod, to je oružje, to je, da kažem, oružje zvanične nauke koje je veoma lako upotrebiti protiv njih samih. Znači, tucimo ih njihovim oružjem. Zato se, recimo, i meni niko od zastupnika heliocentrične religije, da kažem, bajke, ne javlja na live, uživo hangout, jer znaju da bi ih sa njihovim ovim oružjem jednostavno desetkovao. To je to, ljudi. Hvala na gledanju, ostavite komentare i veliki pozdrav dok se ideja o sfernoj, šibajućoj, vrtećoj lopti ruši kao kula od karata.